evo od početka kad smo preuzeli mandat i u prvom razgovoru sa sindikatima vidjeli smo da su njihovi zahtjevi išli u pravcu saniranja posljedica inflacije, odnosno povećanog troška života. Mi nismo imali puno vremena da donesemo neke druge ozbiljnije mjere, ali ovo je bila situacija koja nam je zakonski otvorena kao jedna zakonska mogućnost isplata novčane naknade i to je prvi put da ovakvu vrstu novčane naknade se daje generalno u kantonu, Zajedničko-dobojskom kantonu. I smatram, evo i danas smo na zajedničkom sastanku konstatirali da je ovo jedna dobra poruka vlade prema sindikatima, da će uvažavati njihove zahtjeve, da ima u potpunosti razumijevanja za njihove potrebe i da ćemo nastaviti da jednu dobru saradnju. Ono što sam ja tražio od sindikata jeste da svi uposlenici budu predani poslu, da kvalitetno radi svoj posao, a da zauzvrat sigurno od vlade, odnosno premijera i ministara u vladi Zajedničko-dobojskog kantona neće izostati podrška i nagrada za svaki njihov rad. Iz tog razloga, evo, smatram da jedan taj ambijent koji treba da se gradi, a to je odnos povjerenja i jačanja samih institucija, jeste put kojim treba da se krećemo i da faktički imamo što funkcionalniju i upravu i ministarstvo unutrašnjih poslova i obrazovanje i samim tim jačamo i institucije kantona.